Dobroveče. Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić čestitao je Vidovdan i naglasio da želi na taj dan kada se sećamo prošlosti da ukaže koliko se Srbija promenila, kako je gubitnički duh postao pobednički sa istom željom, ambicijom i ciljem da se Srbija menja još snažnije i ubedljivije u budućnosti. Predsednik je podsjetio da se na Vidovdan obično priča o prošlosti, o svemu onome što je obeležilo naše živote i živote prethodnih generacija. Naveo je da je došao na terasu predsedništva, da pošalje poruku i da na simboličan način pokaže koliko nam je važna budućnost ne samo zemlje predaka naših, već zemlje dece naše. Povodom obeležavanja Vidovdana u Kruševcu je održana centralna državna manifestacija i Srbi i Srpska pravoslavna crkva na Kosovu i Metohiji obeležavaju praznik. Održana je i svečana sednica vlade Srbije i prikazano je naoružanje i vojna oprema. Premijer Miloš Vučević je u obraćanju posle polaganja venaca kod spomenika kosovskim junacima u Kruševcu poručio da je Vidovdan ugaoni kamen naše kulture i nacionalnog identiteta. Vučević je rekao i da su se okupili u carskom gradu Kruševcu umjesto u Gračanici i na Gazimestanu, pošto nema poštovanja međunarodnog javnog prava i pravde, kao i da su na posebnoj sednici vlade razmatrali 4 ključne teme. Premijer je rekao da je po narodnom verovanju dobro na Vidovdan, jer se tada najbolje vide stvari, razmotriti šta je sve urađeno i šta treba dalje da se uradi. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici kaznili su šestoricu vozača koji su učinili prekršaj nasilnička vožnja i jednog vozača koji je upravljao vozilom pod uticajem opojnih droga. Saobraćajna policija je u Staroj Pazovi otkrila 50-godišnjaka koji je vozio Mercedes sa 2,26 promila alkohola i 70-godišnjaka koji je upravljao Fiatom sa 2,16 promila alkohola u organizmu. Svi vozači su isključeni iz saobraćaja i nakon zadržavanja privedeni nadležnim prekršajnim sudijama. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju, posebno na vozače, da dosledno poštuju sve saobraćajne propise radi svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. Kiša koja je padala juče i prekjuče prekinula je žetvu pšenice koja se već privodi kraju u Staropazovačkom ataru. Veći deo hlebnog zrna je požnjeven, a prema informacijama iz Delta Agrara u Staroj Pazovi, na njihovim parcelama je ostalo još 2 dana posla, ali danas nije bilo moguće ući u njive sa kombajnima. Juče je najviše kiše napadalo na Busijama i u Novoj Pazovi čak 30 litara po metru kvadratnom, a najmanje u Golubincima samo 4. Na potesu između Stare Pazove prema Golubincima 17, a na Petrović Salašu je napadalo 10 litara kiše. Na stadionu Jedinstvo, na malom rukometnom terenu u Staroj Pazovi, počeo je 6. po redu memorijalni turnir Nikola Vulinović. Turnir će trajati do 10. jula, očekuje se učešće 32 ekipe iz Stare Pazove i okolnih mesta. Organizatori su pripremili bogat program za sve učesnike i posetioce. Svak prikupljena sredstva biće donirana humanitarnoj organizaciji Zagrli srcem Nikola Vulinović. U naselju Banovci Dunav na terenima iza marketa Dis tradicionalno se krajem juna održavaju 2 lepa sportska događaja. Baš na Vidovdan 28. završava se Vidovdanski turnir u kojem učestvuju mlađe kategorije, a istog dana počinje tradicionalni memorijalni turnir Marko Zogović rezervisan za seniore. 6. put po redu turnir se organizuje kao uspomena na Marka Zogovića koji je 2007. godine nesrećno nastradao. Ovogodišnji je okupio 24 ekipe iz opštine, ali i drugih okolnih mesta. Utakmice će se igrati u terminima od 19:50 do 23:00 svako veče do 13. jula, kada je planirano svečano finale i završnica ovog sportskog događaja. U realizaciji istog učestvovala je opština Stara Pazova, mesna zajednica Novi Banovci, ali i ostali mnogobrojni pojedinci i sugrađani.
Srpski teniser Novak Đoković definitivno će igrati na Wimbledonu, a prvi rival bit će mu Čeh Vit Kopriva, odlučeno je danas sa žrebom u Londonu. Srpski teniser sve do finala, ako do njega stignu obojica, neće moći da igra protiv Carlosa Alcaraza, od kojeg je lane izgubio baš u meču za pehar. Staropazovčanin Dušan Lajović će u prvoj rundi na Wimbledonu igrati protiv Bugarina Grigora Dimitrova. Sutra pretežno sunčano i toplo, uz lokalni razvoj oblačnosti očekuje se ređa pojava kratkotrajne kiše ili pljuska sa grmljavinom, i to uglavnom u brdsko-planinskim predelima. Najniža jutarnja temperatura do 21, najviša dnevna sutra do 34 stepena. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno večer.